The name of the game. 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 U petak 2. marta u prepunoj hali poslovno-sportskog centra Pinki gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović svečano je otvorio prvu i jedinu futsal ligu srednjih škola u našoj zemlji. Pokrovitelj ove manifestacije mladosti i sporta je Gradska uprava za obrazovanje, kulturu i sport, a tehnički organizator i idejni tvorac lige je klub malog fudbala Deus. Tehnički organizator upravo klub malog fudbala. Naša obaveza ovdje da popularišemo sport, da popularišemo konkretno mali fudbal, a da upravo od ove dece koja idu u srednje škole izvučemo ono što se zove talenat. Ovdje smo da primetimo i da uputimo, da usmerimo decu, pa onda upravo oni najkvalitetniji, najbolja deca da postanu igrači kluba malog fudbala. Pokretanje lige izazvalo je ogromno interesovanje kod srednjoškolaca. Ja kao direktor škole mogu da izrazim veliko zadovoljstvo što ćemo biti domaćini takmičenja lige malog fudbala srednjoškolaca naših i stvarno mi je zadovoljstvo da su sve škole po rečima organizatora uzele učešće, prijavili su maksimalan broj ekipa. Znači cilj je postignut da se što više učenika bavi sportom i samim tim je ostvaren onaj cilj svih nas koji se zalažemo kao i Ministarstvo prosvete što forsira sport u škole. Posle kraćeg zabavnog programa odigrana je i prva utakmica lige između ekipa Maturanti i Mrak tima. The name of the game. The name of the game. The name of the game.